70-godišnja Anka Petrović iz Zmajeva trenutno menja sve prozore i vrata u stanu, a budući da živi sama od skromne penzije, ovakvo ulaganje je za nju do sada bilo nedostižno. Zahvaljujući nacionalnom programu sanacije energetske efikasnosti, još 34 domaćinstva u opštini Vrbas dobilo je priliku da ovakve rekonstrukcije plate u pola cene. Prilikom posete Vrbasu, potpredsjednica vlade Zorana Mihajlović najavila je godišnje ulaganja od 200 miliona evra za ovu namenu sa ciljem da se već za 3 godine potrošnja energije umanji za 25%. Računi, dakle građana i računi javnih ustanova će biti niži između 30% i 40%. To su velike uštede i isto toliko će biti smanjenje emisije ugljendioksida. Prema tome, krajem januara ide jedan javni poziv za zamenu stolarije. Krajem februara ide drugi javni poziv za postavljanje solarnih panela. Sve što smo kao država mogli da uprostimo od procedura, uradili smo. Ono što očekujemo to je da nastavimo zajednički da radimo opštine, okruzi, država i pre svega domaćinstva. Na stotine projekata imamo koji se trenutno izvode u korist građana i za građane i ovo je jedan projekat energetske sanacije objekata koji se nastavlja i ove godine. Jedan od vodećih projekata unapređenja energetske efikasnosti javnih objekata u opštini Vrbas sa 1,4 miliona evra finansira vlada Švajcarske i podrazumeva temeljnu rekonstrukciju jedne osnovne škole i 4 vrtića. Ulaganje koje mi danas imamo od preko 175 miliona dinara u osnovnu školu Svetozar Miletić, u 4 preškolske ustanove, ali i u stambene objekte je samo jasan pokazatelj i smernica da se opština Vrbas pretvara u energetski efikasan grad. Švajcarska vlada promoviše radove na energetskoj efikasnosti javnih ustanova i za ove projekte u Srbiji izvoje ukupno 9 miliona evra. Trenutno se radovi izvode u Kruševcu, Paraćinu, Užicu i ovde u Vrbasu. Troškovi za toplotnu energiju nakon rekonstrukcije u svih 5 obrazovnih ustanova bit će umanjeni za čak 80%, a više od 1300 mališana i 700 školaraca u Vrbasu od naredne školske godine imaće kvalitetnije i bezbednije uslove za učenje i igru.